Edicija Prvenac promoviše mlade, neafirmisane i talentovane autore koji do sada nisu objavljivali knjige. U obzir dolaze pesnički, prozni, esteistički, dramski i međužanrovski radovi. Pravo da konkurišu imaju autori iz čitave Srbije i zemalja regiona. Mogu da se jave autori knjiga, pesama, priča, romana, drama, eseja i međužanrovskih takozvanih knjiga do 35 godina starosti koji nemaju do sada objavljenu svoju samostalnu knjigu. Dakle, za sve autore sa našeg govornog područja, kad to kažem, naravno, želim da kažem da to nije ograničeno za državljane Srbije, nego za sve koji pišu na našem jeziku, bez obzira na to da li su državljani neke države iz regiona ili su možda dobili neka državljanstva, evropska ili svetska, u to ne ulazimo, dakle, odnosi se na one koji pišu na našem jeziku. Žiri će objaviti imena autora čije knjige ulaze u izdavački plan edicije Prvenac na dan univerziteta 21. maja. Mogu da se prijave tradicionalno poštom, dakle tri primjerka rukopisa se šalje na adresu Studentskog kulturnog centra, to je ulica Radoja Domanovića broj 12. Konkurs je otvoren do 15. aprila, dakle ima dovoljno vremena za sve i koji još nisu završili rukopise da ih polako uobliče, završe, oštampaju tri primjerka i pošalju na našu adresu. Odluka će kao i svake godine biti donesena u periodu od tog 15. aprila do 21. maja. 21. maja se tradicionalno saopštava ko su dobitnici i onda idemo dalje u štampanje knjiga. Poslednjih 19 godina ova edicija postala je privlačna mladim piscima kako bi promovisali svoje dela. Konkurs je otvoren do 15. aprila, a autori izabranih dela bit će lično obavešteni. Studentski kulturni centar Kragujevac izabrane knjige objavit će do Međunarodnog sajma knjiga u Beogradu.